الذكر عند الخروج من المنزل. Dove prilikom izlaska iz stana ili kuće. Bismillahi tawakkaltu ala Allah, la hawla wa la quwwata illa billah. U ime Allaha, u Allaha se pouzdam, nema pomoći niti moći bez Allahove pomoći i moći. Allahumma inni a'udhu bika an adilla aw udalla aw azilla aw uzalla aw adlima aw udlama aw ajhala aw yujhala alayya. Allahu moj, molim ti se da ne zalutam ili ne budem zaveden, da ne posrnim ili ne budem naveden na grijeh, da ne činim nasilje ili da meni ne bude učinjeno, da ne budem glup ili da se na meni nerazumnost ne ispolji. Ezzikru inde duhulil menzil. Dova prilikom ulaska u stan. Bismillahi walajna, wa bismillahi kharajna, wa ala rabbina tawakkalna. S Allahovim imenom ulazimo i s Allahovim imenom izlazimo, na gospodara našeg se oslanjamo.